Idemo. What? Ajmo Jacksonom. Spremite. Bravo, bravo. Ajmo sada sve. Stojače i ostale tušnjake. Izdržaj. Ko nema dovoljan broj stojača može i na ovu veću. Ajmo sad. Spremite. Idemo prvo stignete tušnjake. Ajmo. Stop. Idemo po 20 sitnih. Pa ću vam pokazam dalje. Nećemo da kažem. Ajmo sad, ovako, 3, 4, idemo, 1, 2, ajmo, 3, 4, 5, 6, 7, ajmo još